بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Meni je zaista velika čast i zadovoljstvo da sam danas evo ovdje u drevnom jajcu na promociji tako važnog velikog projekta našeg profesora i svih nas zajedno, doktora Šefika Kurdića. Dakle, riječ je o kompletnom prijevodu čuvene zbirke Sahih Hadisa imama Muslima sa svojevrsnim komentarom vrsnog poznavaoca hadisa s naših prostora i smatram to velikim događajem za muslimane Bosne i Hercegovine koji u ovom vremenu otuđenosti duše imaju osjećaja za Allahovu dželešanuhu objavu, njegovu riječ i riječ njegova poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme. Slobodno mogu kazati da je ovo kapitalno djelo našeg profesora Kurdića koji je objavio veliki broj naslova, ali hadis kao drugi izvor islama uvijek ima svoje posebno mjesto i slobodno mogu kazati da je profesor Kurdić u komentaru Sahih Muslima ugradio većinu svojih naučnih postignuća koje je prezentovao u više naslova i publikacija koje je izdao. Zato toplo preporučujem svakoj muslimanskoj kući da ovakvu enciklopediju, sveobuhvatnu enciklopediju hadisa poslanika sallallahu alejhi ve selleme imaju, a posebno što je ona ukrašena ovako vrijednim komentarima našeg čuvenog muhaddisa profesora Kurdića. Nadam se da ćemo večeras u jajcu široj javnosti uspjeti prezentovati barem jedan dio vrijednosti, osobenosti ovog projekta i naravno ukazati na neophodnost druženja sa hadisom poslanika sallallahu alejhi ve selleme, našega uzora u ovim vremenima u kojima je većina svijeta na potpuno drugoj strani.